zvuku automobila. Startni broj 42, Srbija. Ivan Raković i Dragoslav Tešanović, Racing Team Avako, zastava Jugo 55, izaziva naravno simpatije svih prisutnih. Raković prvi rally 2019. baš kao i Tešanović koji je 2020. takođe bio sa nama, 83. i 82. godište su ovi momci. Mnogo sreće, mnogo uspjeha. Bravo za Rakovića i Tešanovića. 26. mesto, uskoro sa nama. Molio bih da pozdravite još jednu damu.
velikim aplauzom.